Agencija za nekretnine MIS, Ruma. Promet, zamena i izdavanje nekretnina na teritoriji opštine Ruma i celog Srema. Za prodaju ili kupovinu, pored kvalitetne ponude i pronalaženja odgovarajuće nekretnine, pruža i adekvatnu pravnu pomoć i sve poslove oko kupoprodaje nekretnina. Agencija MIS sarađuje sa poslovnim bankama pri realizaciji stambenih kredita. Ušetajte sa osmehom u vaš novi dom. Agencija za nekretnine MIS, Ruma.